Sura aus Neon Matrix. Nedelja 9. jun, Matrix 2. A drugi balon, gde je drugi? Uhvati ga. Bravo. Ajde sad. Ajdemo u krug, u krug, u krug. Plešemo sada ja i moj drug. Teko, teko, teko. Tu, tu trči, oko stola. Oko stola trči, pile. Jesi ga uhvatila? Evo i balerinica. Pokaži balerinici loptu i bal... dobro. Ajde. Ajde. Hoćeš da trčiš u krug? Tako, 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 tako. Bravo. Sales of 40 billion euros, a new record. And Pokemon Go, which is one of the best known smartphone games around, has made the developers 1.8 billion euros so far. Ne vidim te. Da, no, ne vidim te. A, tu si. Actually, my 13-year-old nephew said my dancing was utterly embarrassing. But maybe that's exactly what makes games so popular today. Mm-hmm. To make such a big impact on mainstream culture. Daddy! Gledam! Jao, šta si ti lepo to uradila. You might be familiar with... Au, idi pokaži mami. Idi mama da vidi, pile. The survival games Battle Royale mode is hugely popular. Gledi mama, mama, gledaj! Mama, pa pogledaj, mama. Uzeću ti sladoled. Može? Može? Mama, to je moja. Tala. Tala. Šta skače? Skače. Ko? Tala. Ajde, stavi to na stolicu pa da ručkaš. Ajde, ajde. Gde si ti? Gde si? Da. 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 Aj, sedi lepo gore. Ajde, gde je beba? Gde je tvoja beba? Evo ti beba, gde? Ona spavka. Da. Pusti je da spava. Spava. Spava, malo je mi... Milke malo. Pa zašto? Pa sad nema mašnicu, gledaj. Ma malo. Nema. Što je dalje sladoled, baka Ružo? Da, ajde. Hvala, neću. Ajajaja! Ringe, ringeraja. Ajde, dajte ruke, idemo ponovo. Ringe, ringeraja, došo čika paja, papo je ojaja, jedno jaje muć. A mi, deco, čuč! Bravo! Bravo! Čekaj, da ju ne mutiluje!
A kad si srećan ubi, srećan ubi, dlanom ti odlan. Kad si srećan i kad želiš, s drugim deliš sreću tu. Kad si srećan, lupi dlanom ti od lan. Kad si srećan, ti pucketaj prstima. Kad si srećan, otkud ono zna život? Kad si srećan i kad želiš, s drugim deliš sreću tu. Kad si srećan, ti pucketaj prstima. Kad si srećan, lupi pada kolena. Kad si srećan, ti potapši kolena. Kad si srećan i kad želiš, s drugim deliš sreću tu. Kad si srećan, ti potapši kolena. Kad si srećan, lupi nogom ti opod. Kad si srećan, lupi nogom ti opod. Kad si srećan i kad želiš, s drugim deliš sreću tu. Ti pojači konče sada malo ti. Bravo! Ti, juri bato. Beži bato. Dano u krug, dušo, aj sad tu. Brzo, brzo, brzo. Stigni, batu. Stigni, batu, mako, stigni ga. Ovaj snimak baš lep. Ima se lepo u mori, baba Danijela da možda spava. Gde ste? Ovde, pa onda... Dano! Pa nema nigde, mama. Brzo, brzo, brzo! Nisi stigla, batu! Stigni ga! Ta, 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 ta! O, dušo, mila! Ajde, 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 ajde! Jel dovoljno, sine? Jel dovoljno, mila? Hoćeš da idemo kući? Ne. Kako ne? A što ne? E, tebi lepo ovde, Dano? Da. Danas je jučer ti gdje ne kupno, ali mi je ovo što ja... Čekaj, gledaj, pogledit ćeš. Vidiš li? Ček, pokvario se motor, ili da? Evo ti ovdje kad pogledaš. Ne, evo ga ovdje kako ima, vidiš li ovo malo? Da, gledaj gdje se to nalazi. Pogledaj gdje se nalazi. A vidim, pa po to ja i gledam, mama. Po to mi gledam, ali... Jel dovoljno? Gdje je otišao bata? Šta je? Gdje je otišao bata? Bata. Pa gdje je otišao bata? Vrati se, bato! Zovi ga. Zovi bata. Dano. Zovi batu da dođe. Ostavi dovoljno. Dosta? Ne. Ma dosta? Ne. Ma ohohohoho. Ne. Mogla si da padneš u cveće?
Dija? Gdje si ta Dija? Gdje je ona otišla? Ajde, dovoljno. Dosta. Mama, budi tamo, pazi. Lako. Ajde, spusti se. Spusti se. Ajde. Ajde, Dano. Dano. Može li? Ajde sad bata. Ne, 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 polako. Dano, ti od ovuda, Dano. Ajde. Bravo. Hop, hop. U šta bi? Polako. Polako. Daj mi ručicu. Daj mi ručicu, Dana. Ne, daj da te spusti bak. Ajmo, opa! Ne. Dobro, ne, ne. Ne može da se spusti. Pa. Polako. Polako. Bolje budi... Opa! Polako, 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 polako. Brodolamo. Pa niko vas ne juri. Dovoljno znači. Ajde, dosta. Ajde, idemo na drugu igru. Aj malo seku čuvaj. Gde seka si? Gde mala beba? Dođi bebicu da vidimo, dođi. Dođi, evo je. Neće, nije beba interesantna. Ma kakva beba. Šta je mila, gledaj na žicu. A što se nije sa loptom? Samo je velika košarkaška je. A gde je ona lopta? Gumena. A? Koja? Gumena. Pa on, odnese on kući ono večer. Nisam mogla da mu je uzmem. Dano, šta je to? Šta je to? A hoćeš konjića, Dana? Hoćeš konjića? Da. Evo. Džiha, džiha, ajde, četiri džiha, noge, sve četiri krute. Opa, džiha, džiha, još? Mi idemo na tako. Daleke pute. Bravo! Stavi nogice. Može se, može se. Tako. Ajde. Ajde. Možeš sama. Džiha, džiha, bravo, polako. Pusti, pusti, slobodno. Šta radiš? Voziš konja? Da. Jašaš konja, voziš konja. Ajde, pevaj malo. Džiha, džiha, četiri noge. 500 puta, vi to se budeš li kući ili kajte. O, mila, gleda ona... Nju niko ne gleda i šta da radi. E da, dosta. Nija zdisali pusti. Ajde sad ti na konjića. Ajde ti na konjića. Opa! E pa Dana ti je zauzela. Pa to nije lepo što radi Tadija. Tadija, to nije lepo što radiš. Kaži mu, nije to lepo, bato? Nije. Nije. Nije pa. Nije lepo. Ne. Pa šta hoćeš sad? Una. Una. Šećeru mali. Gledaj, ovdje. Ozmi je. Ozmi, slobodno ozmi. A što vas malo da ne... Daj, bati. Ti bre, ne ture rupa. Hvala. Kako se kaže, Tadija? Jesi rekao sa kje hvala? To je moje. To je tvoje. A to je tvoje, Tadija, tamo. Uzmi taj papir, to je tvoj papir. E, tako. To je moje. Da, to je tvoje. Ovo je aj malo na tobogan. Ne. Aj ja. Ako ja? Da. Ajde, idem ja. Pa nije. I ti znaš da napišeš mami i tata?
su tako? Ne, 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 sedi. Pa kada su došlo, Nano? Šta radite? Ili pišete? Šta radite? Dano, šta je to?